Assalamu alaikum, ja se zovem Persol Džanana i učenica sam mješovite škole Hasan Kikić u Gradarcu i danas govorim o namazu. Namaz je islamska obredna molitva koja se sastoji od različitih pokreta i položaja tijela, različitih učenja, uključujući učenje Kur'ana. Namaz je farz, obaveza strogo naređena od Allaha Dželešanuhu. Za ispunjavanje te obaveze koristi se riječ klanjanje. Obavezno je stalno, redovno i na vrijeme klanjati 5 propisanih dnevnih namaza. Saba, podne, ikindija, akšam i jacija. Muškarci su petkom umjesto podne namaza dužni u džamiji klanjati džuma namaz. Osim ovih obaveznih farz namaza, postoje namazi koji nisu obavezni pojedincu, već zajednici i koji su izuzete žene, a to su bajram namazi i dženaza namaz. Postoje i dobrovoljni nafila namazi koje vjernik klanja kada ima neku neostvarenu želju, dvoumicu, problem ili jednostavno želi zadobiti Božje zadovoljstvo. Namaz se može klanjati sam ili u grupi, kod kuće ili u džami ili na bilo kojem čistom mjestu. U slučaju da vjernik propusti neki namaz, može klanjati u nekom drugom namaskom vremenu, kao iskup takozvano naklanjavanje. Mudri Allah Dželešanuhu, s obzirom da namaz duhovno jača muslimana, da ga čini sigurnim, pouzdanim i strpljivim, te da mu daje radost i sigurnost u životu, naredio je klanjanje namaza u najstrožoj formi farzu. Da bi nam pokazao koliko je namaz bitan i potreban pojedincu, muslimanu i islamskoj zajednici, uzvišeni Allah je spomenuo namaz na preko 100 mjesta u Kur'anu. Tako, na primjer, Allah Dželešanuhu o najvažnijem pobožnom činu veli: reci, Muhammede, mojim vjernicima neka klanjaju namaz. Isto tako Muhammed Ali Selam, da bi ukazao na vrijednost namaza u životu vjernika, izrekao je mnogo hadisa i navest ćemo samo jedan. Namaz je glavni stup vjere. Ko klanja namaz, taj čuva vjeru. Ako ne klanja, taj krši vjeru. Treba znati da je zapravo namaz ključ ulaska u dženet, pa se potrudimo da na ovom svijetu dženet zaradimo. Nadajući se da ste uz mene nešto naučili, do sljedećeg puta, assalamu alaikum.